Mediji u Bosni i Hercegovini pišu da je Abdullah Hasanović ranije hapšen u akciji bezbednosnih službi Damask zbog sumnje da je bio pripadnik Islamske države. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač kaže da je Hasanović iz istog sela odakle i napadač i da su bili u kontaktu. Ministar navodi da je Hasanović ispitivan u vezi sa odlaskom na sirijsko ratište i vezama sa vehabijama. Lukač ističe da su ranjeni policajci u stabilnom stanju. Ranjeni su jedan u rame, drugi u obe ruke i nogu. S obzirom da je napadač pucao sa puškom sačmaricom, imao su više rana. Uglavnom nisu opasne po život, u stabilnom su stanju i oporavljaju se. Vlada Republike Srpske, predsjedništvo Bosne i Hercegovine i Savet ministara osudili su teroristički napad na policijsku stanicu. Osudi napada priključio se visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko, rekavši da je obaveštajno-bezbednosna agencija još prošlog petka upozorila da će se desiti napad na jednu policijsku stanicu. On je ocijenio da je posljednji događaj predstavlja crveni karton za policijske agencije u Bosni i Hercegovini zbog njihove nesaradnje. Sa tim se slaže i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji ističe da je sinoćni napad dokaz da Srpska ne može da računa na obaveštene izvore iz Bosne i Hercegovine. Dodik ipak uverava da je situacija u Republici Srpskoj pod kontrolom i da nema nikakvih destabilizujućih elemenata. Duže vrijeme upozoravamo na jedan širi atak na Republiku Srpsku, u kojoj navodno ništa ne živo ne valja, u kojoj navodno neki pokušavaju sa strane da prikažu da je teška ekonomska, socijalna situacija, ona nije ni malo bezazlena i laka, a sada je udareno i na ovu priču o bezbednosti. Jer je Republika Srpska do sada, bar u tom pogledu, nije imala ni jedan prigovor i policija Republike Srpske neformalno je zato što su neki koji to ocjenjuju ne žele to javno da govore, ali svakde nama, kada se sretnemo, govore da je policija Republike Srpske najbolja policijska agencija u Bosni i Hercegovini i zato je i pretenduje da sarađuje sa mnogo širim policijskim strukturama, ne samo u Bosni, nego i šire. Osim visokih zvaničnika Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, napad u Zvorniku osudili su i premijer Srbije Aleksandar Vučić, koji je uputio telegram saučešća, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, šef diplomatije i predsjedavajući OEBS-a Ivica Dačić, kao i diplomatska predstavništva i međunarodne organizacije. Inače, napad na policijsku stanicu u Zvorniku je treći teroristički akt u Bosni i Hercegovini u posljednjih nekoliko godina. U napadu na policijsku stanicu automobilom bombom u Bugojnu 2010. godine poginuo je policajac Tarik Ljubuškić, a godinu dana kasnije vehabija Mevlid Jašarević iz Kalašnjikova je pucao na ambasadu Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu i tada ranio jednog policajca.